Radnici Grasa, uglavnom vozači tramvaja, danas su na nekoliko sati samoinicijativno obustavili saobraćaj. Učinili su to jer im, kako kažu, nisu isplaćene martovske plate. Nakon izvjesnog vremena pridružila im se i nekolicina drugih uposlenika, te su blokirali glavnu gradsku saobraćajnicu u naselju Otoka. Blokada je okončana kasno popodne. Uposlenici Grasa danas su ponovo obustavili rad. Tvrde da su to učinili izrevoltirani ponovo prekršenim obećanjem o isplati plata. Izašli su dijelom radnici, nezadovoljni tom informacijom, a tramvaji su radili gore svojim rasporedom, tako da nije bilo sinhronizovano, nije bilo organizacije sindikata i zato nije bilo sinhronizovano i neki su dijelovi radili, neki nisu. Sindikalni čelnici, ali i sami radnici, potvrdili su da nisu stupili u štrajk, nego se radi o samoinicijativnoj obustavi rada. Zbog toga građani nisu ni obavješteni o prekidu tramvajskog saobraćaja. Ja pojma nemam šta se dešava. Nisam uopšte znala da je štrajk, vjerujte mi, putovanje od općine centar do Novog Grada, to je nemoguća misija. Ništa nisam znala. Obustava rada prekinuta je u kasnim popodnevnim satima. Tokom i nakon obustave rada, radnici i predstavnici sindikalnih organizacija o svojim zahtjevima nisu razgovarali ni sa upravom, ali ni sa predstavnicima kantonalne vlade. U ponedjeljak, evo, dogovorili smo se, mi ćemo držati sastanak. U ponedjeljak, vjerovatno, ako ne bude plate, bit će organizovano djelovanje sindikata i uposlenika. Šta će biti tačno? Obustava, blokada i sve ostalo, to ćemo donijeti, ne bi trebali unaprijed. Mi bi volili do toga ne dođe, da nam uplate platu. Obustava rada i blokada saobraćajnica mogla bi se ponoviti i u ponedjeljak. Uslov da se to ne desi je isplata plata za mart.